Cultural heritage is an important expression of cultural diversity that deserves protection. The EU plays an important role in the safeguarding of cultural heritage around the world by providing training, skill development and knowledge transfer activities to partner countries. Europe's cultural heritage is supported by a range of EU policies, programs and fundings. Within this project, Bač Fortress received financial support from regional, national and international sources, including EU fundings. It has been restored, its archaeological remains preserved and its interior transformed into a visitor center and exhibition space that helps visitors to interpret the wider cultural landscape of Bač. During the decade and a half of the restorations of the fortress, the European funds through various projects provided around 700,000 euros. Protection and promotion of cultural heritage are the essential task of the EU. The EU recognizes the value of Serbia's cultural heritage for Europe and the world. Cultural diversity is also a tool to strengthen cultural relations, to connect people and to share values. Cultural monuments and historic sites represent part of the historic, spiritual and material heritage of Slovakia, a source of identity, education, historical consciousness and patriotism of its citizens. Slovak national policy concerning the cultural heritage is guided by few strategic documents. A key to success is preserving and nurture cultural diversity anywhere in the world is the engagement of all stakeholders, their active role and enthusiasm. I travel very often from Belgrade to various parts of Serbia, and I, as already mentioned, mostly to the regions where Slovak national minority lives. I can highlight worldwide famous Kovačica, the center of Slovak naive art, but I have also visited the Danube fortresses, city of Novi Sad, Niš, Kragujevac, and many other beautiful places with great historical and cultural significance. Tvrđava Bač je između ostalog važna što je jedna od 7 tvrđava na Dunavu. Okolnost da se svih ostalih 6 nalaze na desnoj obali, da je ova jedina čini odbranu Dunava na levoj obali, jeste zanimljiva i svakako je treba postaći. I ono što je važno za cijelu tu priču jeste da u stvari tvrđava Bač je retko mesto u ovom delu Srbije gdje se može razumeti kontinuitet istorije. Na ovom prostoru ovdje prisutan je život u trajanju od 8000 godina. Mi ovdje imamo ostatke preistorijskog naselja, imamo i ostatke na arheološkoj postavci, tako da je tu jedan vrč neolitski i
u svim tim slojevima od preistorije, antike, ranog srednjeg veka, Otomana do Habsburške monarhije i kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Svugde su to slojevi koji ostavljaju svoje tragove. Ono što je također važno jeste da u stvari ovi vidljivi ostaci koji se ovdje nalaze vidljivi jesu iz 14. veka u manjem nekoj meri i 15. veka. U 14. veku se vezuju za cara Dušana i Roberta Anžujskog, koji su se jako sukobili i imamo o tome i pisane izvore, da u stvari nastala je tako što se moralo odbraniti od šizmatičnog kralja. A posle toga u 15. veku ona postaje jedan od stubova odbrane hrišćanstva iz Srednje Evrope od nadolazećih Otomana. Evropska unija ima uticaja i donirala je i projekte konzervacije, od čega se svakako izdvaja ulaganje u Franjevački samostan i proširenje njegove namene sa muzejsko-edukativnim sadržajima i radove na konzervaciji i opremanju tvrđave Bač, ali po meni je nekako jednako važno što Evropska unija u kontinuitetu smo imali nekoliko projekata koji su podizali nivo našeg znanja, metodologije rada i sa tih nekoliko projekata u stvari mi smo negde se primicali i bili partneri sa uglednim institucijama širom Evropske unije. Svi ti pomaci su u suštini najviše u stvari naučili nas kako da posmatramo nasleđe u širem kontekstu. I kako nasleđe znači nije tema sektora kulture prevashodno, nego su tu učestvuju i drugi sektori i na taj način smo i razvili i svoje projekte, pre svega projekat Vekovi Bača i došli do nekakvih iskoraka kao što je nominacija za upis na listu svetske baštine. Znači, evropske donacije su i učešće u evropskim projektima jako su pomogle da mi proširimo naš način viđenja nasleđa. Neki značajniji pomaci u turizmu svakako su povezani sa ozbiljnim ulaganjima u infrastrukturu. Tako da tek ćemo finalne neke videti rezultate kada se osposobi snažnija ta turistička infrastruktura, ali ono što je sasvim sigurno da je sve ovo učešće u evropskim projektima učinilo Bač mnogo vidljivijim nego što je do tada bio, pa je samim tim i njegovo interesovanje za i dolazak u Bač se povećao. Lokalna ekonomija je nekako, stiče se utisak da se sve više i više shvata da je to najbrži način da se učini jedan ekonomski iskorak. Tako da od neke priče o ulaganju u industriju i sve nekadašnje nadanja da će se to desiti, nekako se polako okreću ka tome da se ulaganja u nasleđe, u infrastrukturu će sigurno pojačati lokalnu ekonomiju. To se vidi taj pomak u razmišljanju. Jedna od lepih priča jeste to što smo mi za projekat konzervacije tvrđave Bač dobili najveću nagradu Evropske unije za kulturno nasleđe 2018. godine, u godini koja je bila označena kao godina evropskog kulturnog nasleđa. To je ovako nešto što nas direktno povezuje sa Evropskom unijom i njenim priznanjem
da je to što smo mi radili lepo urađeno. Ono što je posljedica vidljivosti i pomaka koje smo radili jeste to što smo sada nukleus na Tvrđavi proširili i vidjeli ovo kao kulturni predeo koji sad, pored opštine Bač, obuhvata i deo opštine Odžaci i Bačka Palanka. Tako da u stvari sad se otvaraju širi horizonti i upravo je to sad okvir u kome se i ekonomski razvoj lokalni može mnogo izvesnije desiti nego kad smo pričali samo o kulturnom nasleđu. Evropska unija i Serbija zajedno grade bolji život za sve građane. Stalo nam je do Evrope, stalo nam je do Srbije i njenih građana, bolji smo zajedno.